Ovo je Vladan Vasić, učenik osnovne škole Sveti Sava, najbolji hemičar među osmacima iz cele Srbije. Znanje iz knjiga uspešno primenjuje u laboratorijskim eksperimentima. Da mu i teorija i praksa idu od ruke, dokazao je osvojivši prvu nagradu Srpskog hemijskog društva i nagradu Ministarstva prosvete na državnom takmičenju iz hemije. Mislim da je praktična vežba možda bila malo teža, zato što nikad se ne zna šta će da daju tamo. Za te sam dosta vežbao, a za praktičnu vežbu sam u školi, u laboratoriji i gledao sam neke oglede na internetu. Njegova nastavnica Vesna Ilić kaže da ovo takmičenje zahteva znatno obimnije gradivo od onog koje je predviđeno školskim programom. Zahteva mnogo rada, znači on je dosta samostalan, veoma je lepo raditi sa Vladanom zato što on sve svoje zadatke ispunjava uspešno, uvek pita šta mu nije jasno, znači ništa ne ostavlja nedorečeno. Tu je korelacija sa drugim predmetima, znači imamo jedan deo biohemiju, to je sa biologijom povezano, sa fizikom. Korelacija znanja iz različitih nauka Vasiću ne predstavlja problem. Osim što je prvak Srbije iz hemije, na ovogodišnjim državnim takmičenjima iz informatike i fizike osvojio je drugo mesto. Plasirao se i na republičko takmičenje iz matematike, sa kojeg je izostao zbog bolesti. Najveću primjenu ima matematika koja koristi u svim ostalim naukama i u fizici ima velika primjena. Postoje velika primjena matematika. Informatici također i u hemiji kroz zadatke također se primenjuje matematika. Također programiranje ima veliku primjenu gotovo u svakodnevnim poslovima. Uskoro završava osnovno obrazovanje. Kaže, planira da upiše gimnaziju jer voli prirodne nauke. Prijavio se i za polaganje prijemnog ispita za upis u matematičku gimnaziju.